Uredba koju pripremaju Vlada Republike Srbije i Ministarstvo turizma i omladine omogućit će da sva registrovana domaćinstva koje budu ispunjavala uslove i registrovala se dok traje konkurs dobiju subvencije u iznosu do 3 miliona dinara. Odnosit će se na gradnju drvenih turističkih objekata, proširenje kapaciteta, mobilijara za turizam. Ista sredstva omogućit će da pokrenu i proizvodnju i pakovanje brendiranih rakija i drugih poljoprivrednih proizvoda koje će biti upakovana za turističku ponudu. Ova uredba je u pripremi i na snazi će biti od nove godine, a do tada će sva seoska domaćinstva moći da se registruju i ispune uslove koje ova uredba bude zahtevala.